Prvo neka je zahvala uzvišenom Allahu za uzdrav na njegovim neizmjernim blagodatima, na blagodati din imana. Svaka druga blagodat prolazi, prolazna je i postane jednoga dana bezvrijedna, osim blagodati imana. Ona ostaje trajna, trajno vrijedna i uvijek čovjek koristi. Koristimo na dunjalu, koristit ćemo u kaburu i koristit ćemo na ahiretu. Znači u sve tri kuće u koje čovjek boravi, sve tri etape njegovog života, koristit ćemo njegovo vjerovanje. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala ad-din kulli." On je ukrenuo što. On je taj koji je poslao svoga poslanika sa istinitom vjerom, suputom i istinitom vjerom, da bi je izdigao iznad svih vjera. Da bi ostao islam taj koji dominira. I kako došlo u hadisu Ajza ibn Amra, koga bilježi imam Darekutni, koji je dobar, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "El islamu ja'lu wa la yu'la." Islam će dominirati, a ništa neće biti dominantno nad islamom. Islam ostaje. Mogu muslimani kao kolektiv da posustanu. Međutim, islam ne posuste. Jer islam ne treba pomoć ni od koga. Islam ne treba hranu. Islam je vjera koja druge hrani. Islam je sistem koji održava druge. A ne trebaju ljudi održavati islam. Jer se uzvišeni Allah obavezao da će čuvati svoju knjigu. I došao da Isu Ubeja, koga bilježi imam Ahmed, da je poslanik, on sam rekao, kaže: "Bešir hadir umme." Obradoj, kaže, ovaj umme. "Bissena o rifa o din o nasr o temkini fil ar." Kaže, obradoj, kaže, ovaj umme sa velikim položajem i veličanstvenošću i čvrstom vjerom i pomoći i obradoj ih učvršćenjem na zemlji. Samo trebaju muslimani, znači, da prihvate ta načela. I imaju ono što je poslanica se obeća. Pa je čovjeku jako bitno da vodi računa o sebi, o svome srcu, o svome imanu, i da se ne poigrava svojom vjerom. Da nastoji da održi kurs kojim ga vodi Kur'an i Sunnet. I da sebi ne daje puno slobode u smislu nije problematično jedno, nije problematično drugo. Sve je problematično što je suprotno vjeri. Iako se stepeni te problematike razlikuju. Ono što ima posebnu ulogu u formiranju čovjekove ličnosti, kako mi kažemo, mu'minskog kova, jeste njegov ibadet. A posebno je vrijedan ibadet u tom pogledu, ibadet koji je tajne. On formira čovjekovu ličnost imansku. Ono što je taj, što je između njega i njegovog gospodara i ne zna niko drugi. Pogledajte primjer noćnog namaza. Zašto je noćni postaje obavezom namaza koji je namaz najbolji? Točno. Kako došlo u hadisu to sam? Znači, nakon farzova, najbolji je namaz koji? Noćni namaz. Naravno, postoji razilaženje među učenjacima. Je li bolji podnevski sunnet ili noćni namaz? Šta je bolje? Kod većine učenjaka su bolji sunnet od noćnog namaza. Kako spominje Imam Ibn Ređeb i drugi. Jer
Oni se vežu za šta? Za farz. A sve što je blizu farza, bilo prije farza ili poslije farza, ima posebnu vrijednost. Misli se, kažu noći i namaz, da je vrijedniji nakon farza i onoga što se tiče, što je vezano za farza, što su sunneti. Razilaže, nije bitno. Imamo hadis da je najbolji namaz nakon propisanog šta? Noći i namaz. Zašto? Iz ovog razloga. Tajno. Obavlja se u tajnosti, uglavnom u osami, uglavnom da te neko ne vidi, da tako. Ima ova posebnu vrijednost. Zašto posebnu vrijednost imaju sabah i jaci? Zato što su obavili u tajnosti. U tajnosti u smislu nekada je bilo tako izgleda, nemamo rasvjete, nemamo po džamiju svjetlina, nemamo ništa. Dođeš u džamiju, klanjaš, ne znaš ko je pored tebe. Klanjaš i završiš namaz, preselamiš, izlaziš, a sahabi su relativno rano završavali sabah namaz, tako da nisu jedni drugi poznavali od dame noć, mrtvi mrak, znači bio, znači u prvo su vrijeme klanjali sabah. Ne znaš ko klanja pored tebe. Pa je u tajnosti, zato najteži namaz, kome? Lice ljudima, tako? To gradi nutrin mu'mina. To mu daje snagu. Stup, što je god više u zemlji dole, ono što iza zemlje je jače. Tako, ređeni narod, neko se postao ga pisati na Facebooku, tamo ja kad dođu daje, pa pođu pričati to građevini. Tako kažu, stup, što je, ono što se ne vidi, što je tajno dole negdje, to jako utječe na onaj vidni dio. Tako i čovjek to vjerovan. Zašto vitr ima posebnu vrijednost, iako je samo jedan rečaj? Sodo razilaže među učenjacima, u redu. Jer kaže, poslanica potom završi sa jednom rekatom, vitru. Zato što je upravo kanukanja se u vremenu kada te ne vidi. Tajni. Ti tajni ibadeti su jako bitni za čovjeka. A naravno u vremenima kad nastupe neredi, kad nastupe tako pitna, gdje god iziđeš, tvoja vjera i ti izloženi ste tako nekakvim iskušenjima i nevoljama i nedaćama, onda su ti tajni ibadet jako bitni. I zato post ima posebnu vrijednost, zato što je tajni ibadet i sve što je tajno. Naravno, javni ibadet su, neće čovjek ostaviti namaz u džematu, podne ili kibiju, zato što kaže vidi me neko i tako dalje. Međutim, ovi tajni ibadeti, oni imaju poseban udio, kažemo, u formiranju mu'minske ličnosti. U hadisu, Ebu Hurajre, koga bilježe Buhari muslim, kome spominje poslanik sa sedmericu koji će Allah uvesti tako, smjesto s kojeg vlaka, da ne bi bilo drugo pada. Jedan od nije šta? Čovjek, u ređulun zekar Allahe halijen, te fala tajna. Čovjek koji Allaha spomene u osam. Halijen, nema nikoga. On je sam. Pa je zaplačen. To je taj tajni bar. Niko nije, nema tu. Naravno, kada neko vidi ti zaplačeš, jeli, sve je. Jer čovjek ponekad može plakati. Emotivno. Može smijet emotivno. Dođe na dženazu, tamo majka uhvatila troje, četvore djece, zabila, plače, kaže, srce mi se cijepa. Možda si prošao, možda nikad ljude nisi ni vidio. Zaplakao se. Možda si vidio nešto na televiziji, zaplakao se. Prvi put vidiš ljude, a ovo je nekako tam snimak i tako dalje. Kao što čovjek može smijet, da tako. Dođe ženje, ljudi, svi se smiju, cijepaju se od smijeha. I ovo se pođe, što smiješ? Kao je svi se smiju. Ovdje je halijen. Ti u osami sjetiš se Allah. Pa je, znači, ti ibadeti koji su odvojeni, koji su tajni, oni su posebni. I najbolja stvar koja u čovjeka odagnava i licemjerstvo, i rijaluk, pretvaranje i sve, jesu protiv taj. Zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj povijesti velikoj. Od Huzeife, ili je manj, radi Allah, anhuma, da je
krenuo jedne prilike, ili došao mu je čovjek, pa mu kaže, jesam li ja, kaže, munafik? Pa mu kaže, pa sam govorao, kaže, klanjaš li, kaže, kad si sam, kad te niko ne vidi, kaže, klanjam. I kaže, tražiš li od Allaha oprosta za grijeh koji počiniš? Kaže, tražim. Kaže, idem. Tema dželika Allah, idem. Idi. Nije tada. Kaže, Allah nije učinio munaficima takve poput tebe. Ti klanjaš u osami, jer munafice šta? U idakamu i na salati kamu kusala, imamo na nas. I da kad ustanu, kad krenu da klanjaju, oni to čine radi ljudi, samo da i ljudi vide. Idi, kaže, ali kako je Huzejfe čovjeku dao odgovor da ga još stimuliše više na ibadet. I traži, jer samo vjernik počini grijeh i grijeh ga razjedaka. Dok ne digne ruke gospodara, zaplače i ga traži oprosti. I jedan put, i dva put, i tri put. Pa onaj ko obožava Allaha u osam, želeći nagradu od Allaha, kada je sam, taj neće tražiti nagradu od ljudi kada je kod. To je mjerilo njegov. A ako hoćeš mjerilo, možda će neko kazati, dobro, kako da ja znam sada jedno drugo, da tako. Je li moj ibadet baš radi Allaha čisto 100% ili tu ima nekakvi primjer sad? Imaš mjerilo, lako možeš izmjeriti. Namaz koji klanjaš, dođeš u džamiju, nema nikoga. I znaš da niko ne ulazi, niko ući neće. Klanjaš dva rekjata. I sjediš, te mi to nazviš. Namaz je stalo otvoren, ti došao 45 minuta prije namaza, to je na dva rekjata i sjedio, niko ti nije ušao. I nakon toga dođeš u džamiju, sjedi 10 ljudi, ti stao da klanjaš, oni godinu te. Je li tvoj namaz, onaj prvi kao i drugi, jesu isti? Sve što ima u ovom drugom namazu od dodatka, to je više. I to je problematično. Dodao si zbog koga? Zbog očiju. Zbog onih koji te gledaju. To je više koji ne treba. Pa da se čovjek raduje i ibadetu, kao što se nepokornici raduju griješenju. Naš Selef je govorio za, kaže, izišli su neki ljudi, otišli sa Dunjaluka, kaže, nisu probali na Dunjaluku ono što je najslađe na njemu. Kažu, šta je to? Kaže, zikrullah, učenje Kur'ana, pokornost Allah. Kako su govorili, kažu, ako čovjek ibadeti, kaže, nosti slast u ibadetu, kaže, znaj, kaže, da se vrata na Kur'anu. Nego nije to pravilo, da čovjek treba ostaviti ibadet zbog toga, nego to je njemu upozorenje da se treba popraviti, da treba gledati, da treba jednu deređu, da ide na više. Kaže Leuzaj, imam šama. Kaže, čovjekov namaz u njegovoj kući, pred njegovom ženom i djecom, kaže, to je od tajne ibadeta. Zato što čovjek ne može mu naći svoje žene, je li tako? Ne može mu, ona te zna, je li tako, znate? Ne može ženi ništa ti, ona zna tako kad će reći, evo, kaže, bavo se naljutio, prošlo 15 minuta, kaže, sad, kaže, na, svi kaže na njega, on je sad gotovo. 15 minuta je od ovdje se odljuti, to je, je li tako? Fitiv mu je 15 minuta, gori, nakon toga je ugasio se. Ne možeš u svojoj kući se pretvarati. Niti se čovjek pretvara pre svojom ženom. Tako. Kaže, to je od tajne ibadeta. To je taj moment. Kako je rekao, kada je rekao Sufjan ibn Abdillah Thaqafi, kako došlo imam Tirmizi. U vjetu ispravnom hadisu kaže, Allahov poslaniče, kaže, reci mi nešto vezano za islam, kaže, nakon čega neću nikoga više pitati.
I on očekuje, pazite, ovo je pitanje jako bitno, i on očekuje krucijalni odgovor. Očekuje odgovor koji je zaista tako, ovaj, je zgrovit i koji će njemu koristiti. Kaže, kul amentu billahi thumma istaqim. Kaže, reci, vjerujem Allaha, potom istaqim. Da mu od, nema, ne može biti potpuno. To je taj jezgrovit govor koji je dat poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Sveobuhvatan govor. Reci, vjerujem Allaha, potom istaqim. I ovaj hadis obuhvata riječi srca i riječi jezika i riječi udova čovjeka. Sve. Reci, amentu billah, vjerujem Allaha, potom istraj na tom putu. Ovo je rečenica objedinjena tri reda. Kaže šeho Islama Ibn Kajim, rahimahullahu ta'ala, kaže, čuo sam šeho Islama da je rekao, to spominu samo djelom, da je sam kje. Kaže, keramet je, kaže, keramet je, kaže, da čovjek ustaje, kaže, na pravom putu. Da se drži, kaže, pravog puta. A u svojim petama kaže, šejh Islam kaže, keramet je, kaže, da čovjek, ovaj, da ga, kaže, Allah učini uspješnim, da čini ono što Allah voli, da ostavi ono što Allah zabrani. E to je keramet. Imaš dvojicu komšija. Jedan sa 15. sprata siđe kroz prozor, skoči dole i ništa, ustane kao da ništa nije bilo. Drugi su siđe na stepenice. Kažeš, ono što je siđe na stepenice, to je moj komšija, Murat. On je pravi evlija. On siđe na stepenice i klanja 5 vakata. A ovaj što kače kroz prozore, džini ga tamo hvate ili nosi ga po zraku. Keramet je da ustraješ, ti si pravi evlija, kad ustraje, ustraješ i klanjaš 5 vakata namaza. To je ono što je došlo u hadisu, da je poslanik sa rekao, kaže Allahove evlije, kaže to su klanjači. I ko će biti evlija ako nisu klanjači? Klanjači nisu evlije, ko su evlije? Nema evlija na zemlji ako nisu klanjači. Pa kad treba kupina, koja je vlija, reca neko klanja 5 vakata namaza, koja je pokorna Allahu i koja je pokorna poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, a ne mora znaš ta koja je vlija da nema grešaka i da neće grijeh biti učiniti. To je nemoguće. Jer kad kažemo istrajnost na pravom putu, ne smatramo time, niti to podrazumijeva ni u kom kontekstu, da je čovjek bezgrešan. Ne smije napraviti ni greš, ne smije slučajno ući u džamiju levom nogom. To ne isključuje, tako, svaki istina od novih grešnika. Najbolji grešnici oni koji se kaju. Tako nam je rekao poslanik sa osam. Najbolji grešnici oni koji se kaju. I zato je rekao, uzvišeni Allah zvr. Kaže festaqimu ilaihi ostaqimu. Kaže, budite mu pokorni, budite ustrajni i pokajte se Allah. Pa dobro, ako sam ustrajan, što se kajete? Pa zato što koliko god bio ti ustrajan, šta? Čim ćeš grije? Upadat ćeš u greške i u propuste i u šerijatske prekršaje i suprotnosti i tako dalje. To je nemilo. I zato se kaže, isti kamec spominje uzvišenje Allah, potom spominje, kaže, pokajte mu se. Jer ćeš u tom putu ti ne ilaziti, da tako, kao čovjek. Takav si. Takvi smo. Ali to popravljaju naše teobe, naše dobra djela. Šta je rekao poslanik Allahu Azimu Džebelu kada ga je savjetovao? Kaže, ittaqillaha isma kunt. O etbija sejjetan hasana, temhuha, tuhalik in nasebi horupin hasana. Kaže, boj se Allaha gdje god da se nađeš. U kakvoj god situaciji da bio, gledaj da udovoljiš svome gospodara. I postaje lošeg djela, učini dobro, ono će ga izbrisati. I kaže, lijepo se prema ljudima izgrovite riječi. Boj se Allah, ne boj da bio. To je suština tvoje vjere. To ti je značenje la ilaha illallah. Da obožavaš samo uzvišenog Allaha i ne slediš njegovog poslanika sa osobe. Potom poslanica govori o tome kako ćeš se očistiti od grijeha i potom govoriti o tvome odnosu prema Allahovoj stvorenju. Prema ljudima.
Estekim kema umir momentan. Ustraj onako kako ti je naređeno. Kaže uzvišeni Allah, poslaniku sam se, kaže, ustraj kako ti je naređeno. Kaže Ibn Abbas, nije u Kur'an objavljen teži ajet Allahov poslaniku sam kod ovoga. Nema teži ajet, ustraj. Šta znači to? Primijeni vjeru od do budi uzor u pravom smislu riječi. Mislite da je poslanik, a sam misija jednostavna, dobija objav poslanik, prenese ljudima, kaže i to je to. On ne može uputiti koga Allah želi uputiti, ništa je završeno. Ma ti si, tu je ovaj poslanik bio živi Kur'an, tako. Islam praktični koji je hodio i svaka njegova greška se, propust se mogao pribilježiti. I nije i bilo da se bilježio, tako. A da ih je bilo, bilo bi pribilježio. Što mislite da je nakon smrti poslanika, sa neka od njegovih žena kazala, jeste fakat, Allahu poslanik se oslavio sa ljudima jedan čovjek, ali u svojoj kući on je bio drugačiji. On je u svojoj kući bio nešto drugo. Nije on bio u svojoj kući kao što je bio pred ljudima. Taj ahlak koji smo mogli vidjeti Ebu Bekrom i Omarom Osmanu Alijom i Talhom, nije to bilo vam u kući. To bi bila šubha, kad bi to bilo ispravno prešeno, da se ne bi mogla očistiti nikako. Nema o tome ni pola slova, nego ono što je prenešeno, vani možda je sve uopće bilo ljepše. Jer je bio ovaj prezentator islama. I ako napravi bilo kakvu grešku i propust, to ide na račun. E zato je to bio težak ajet. Ustraj kako ti je naređeno. Znači primijeni vjeru i zato vjeru nije mogao primijeniti niko osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem od do. Ne postoji čovjek na zemlji koji zna vjeru cijelu, niti je može u životu u potpunosti primijeniti, osim da je poslanik. Ni najbolji čovjek drugi ne može u potpunosti primijeniti vjeru i ne može biti nešto ne zna. Pa su oni kazali, sahabi, Allah poslanik kaže, vidimo te, kaže da si objelio si. Kaže, objela me, kaže, sura Hud. I njene sestre, misli se na sure koje su sličnog značenja. Poput sure Al-Vakija, poput sure Al-Haqa, poput sure Amete Sa'elun, poput sure, ne znam, Tekvir i tako da. Zbog njih sam objela. Iako je taj hadis dajiv. Hadis dajiv poslanik objelio zbog sure Hud. Međutim, značenje je da, jel tako, poruke koje nose te sure je da čovjek objeli. Tematika sura. U stranjosti jako. Došla ti mama Ahmed Adisu. Uklej mare. Da je poslanik sa onekom kaže inna Allahe ne ja'đebu mine šabi lejse tlehu sabu. Kaže Allah se divi momku, mladiću, koji nema sabu. A sabu je ovaj sljeđenje prohtjeva svojih. Neko znači zna put. Samo je, te riječi je i sabi, a sabi je dijete. Kad bi ovaj hadis smio prevesti na onako slobodnije neko koji nije djetine. Nema te, jer šta je djete, tu je sve šta? On sledi, šta djete sledi? Svoju strast, ali tako? Igra se telefonom, malo baci telefon, ovaj uzme nešto drugo da crta, mama, hoću mlijeko, mama. Mama donese čašu mlijeka, odnije mlijeko, baci se na kret, hoću spavati. Leži, ustavi nakon toga, gleda, razgleda. Strast ga vodi. To je Allah se divi mladiću koji nema toga, koji se toga oslobodio. Iako je hadis hak. Neki su ga prihvatili, neki su ga odbacili. Hadis. Ali njegovo značenje ispravno u smislu tako da, jer će od sedmerce biti na sudnjem vladu, vlada Allahovog, na sudnjem danu, biti vlada Allahovog prijestolja, ko? Šabu nešerbi ajbanitila, tako. Vladić koji je odrastao u korist.
Allah. Znači, da se čovjek drži. Došlo u hadisu, pa dali jednu vejda, ko nam je živa. Ah, ne bi drugi. Ne pospani, sam se nekao kaže, tuba li men hudije ili islam. Blago se kaže onome ko bude upućen u islam. Tuba. Tuba, ovdje mi prevodimo blago se. Međutim, tuba je došlo značenje te riječi u hadisu poslanika, sa osvijem koga bi živano la džuri i drugi, da je poslanik sa osvijem rekao, kaže tuba limen amene bi war am. Kaže, blago se onome kome je vidio i povjerovao u mene. Potom kaže, summe tuba, limen amene bi war am. Kaže, a potom blago se onome ko je povjerovao u mene, a nije me vidio. Pa su pitala sahabi, šta je to tuba, Allahu poslaniče? Kaže, tuba je drvo u džennetu. Drvo u džennetu. Na tom drvu rastu, ona raste odjeća za život. Pa je tuba drvo uđen, za to drvo, kaže, došlo u hadisu, Ebu Horeire, kod Buhari, kod muslima, da je poslanik, on rekao, kaže, jahač jaše ispod tog drveta 100 godina, brz jahač, dobar konj, 100 godina i ne može prevaliti, hladi. Kaže, čitajte Allahove riječi, pozirni imam du, i čitajte riječi i u hladovim prstama. To je hlad. To je drvo, tuba. Ima jedan hadis koji je, šeha Barib ocenio da je ikon, da se kaže da ne zna se koliki je, da ne zna niko osim Allah koliki je to, koliko je hlad tog drveta. Iako je značenje ispravno. Jer se kaže da 100 godina jaše jači i ne može. Koliko je, ne zna. 100 godina je jahanja, sigurno toliki hlad, koliki je dalje ne znam. Ali eto, šejh Abani je cijelio hadis. Ako se može prihvatiti šejh Abani. Pa tako je, ovaj. Možda to i nije baš sve kao što vi slušate, budući da možemo po društvenim mrežama tako naći tamo raznoraznih mišljenja tako i optužbi. Eto, ne može neko ko je bio stolar ili sahadžija, ne može on biti muhaddis. Nego morao je tog momenta kad se je rodio, da odmah kuše pa kaže, evo ga, ovo je muhaddis. Ovaj će biti muhaddis. Vidimo se lično da je muhaddis. I od tog vremena da bude odmah nazvan muhaddisom. Što su poslanici bili prije poslanstva? Ljudi među ljudima. Poslanik sam bio među... Je li popravio poslanik sam stanje u Mekki prije poslanstva? Je li nije? Bio čovjek. Popravio svojim lijepim ponašanjem, iskrenošću. To je drugo. Ali popraviti stanje nije mogao popraviti kad nije znao da ga uzvišeni Allah nije učinio poslanikom. I da ga nije poučio. Šta je Zekerija bio? Bio je neđar, bio je tesar. Došao je diskom muslima ovdje buhorene, kaže bio je kane Zekerija neđar. Bio je tesar. Zekerija bio. Po toj logici, ako bi išli da neko ne može biti, ako je bio sahadžija ili ako je bio, ne znam, stolar ili tesar, da ne može biti muhaddis, onda bismo morali dovesti onda na taj način, pa kaže, ne, to su poslanici, uzvišenja Allah i Bog, u redu. Šta je sa ashabima? Ashabi, šta su bili prije nego što su postali velikani? Ne prilično da spominjemo, da tako. Međutim, od ljudi koji su činili, ja tako, do širka, postali imami,
Ako mi šir se više ne spominje nikako. Jer te ova više ono što je prije te ova islam, više ono što je prije islama, hajr više ono što je prije, prije što je bilo šara i završeno. Jeste moja tehuda, tako. Pa su postali, šta bi onda kazali Halid ibn Walid, ne možete Halid biti ovaj nakon svega što je bilo sa muslimana, da ti budeš sad naš velikan, izvini Halid ovaj, Boga bi imamo tovar prednosu na protiv. Pa velikan, postali. Ne, to sa sahab, dobro u redu. Hajde se. Hajde vidimo šta je sa ljudima poslednji. Fudajl ibn Ijam. Čovjek bio, čuje za Fudajl, svi. To je imam umeta, sedem. Prije nego što se je pokojio, bio ovaj. Ne znam kako da se izrazim. Puno mi je da kažem pruski razvoj. Ali je presretao ljude u tvojom njoj imenu. Čini ono što su činu drumski razbojnici. Da malo ovaj, balansiramo. I pokajao se nakon toga. Čuo jedan ajet čuo. Ale mjetni li ladine amenu takša u lukum li dikri Allah, pa se pokajao. Za nije došlo vrijeme da, se, ovaj, da se smire srca i da se poboje srca oni koji vjeruju. Pa se pokaju. I postao imam umet. E izvini, fodaj, Allah te nagradi. Može biti među, raja među nama. Gledat sa nama u džami, jedan od sve, držat ćemo te pod... A, pod okom će biti stalo, ne bih pomešta, nestalo. Ne može biti nikakav imam. To pravilnik? Niko ne opravdava ono što je bilo. Međutim, nakon pokajanja čovjek može nakon toga postati. Ovo je bio čovjek koji se bavio zabranjenim radnjama. Ovaj se bavio dozvoljenim radnjama, čovjek zarađivao se bile popraviti satom. Bišr ibn al-Haris al-Hafi. Isto tako. Volio zabavu, volio igru, volio... Samo zabavljao se u kući, stalo ovaj, dernek je u kući. Pa je prolazio jedan čovjek pored njega. Kod kuće. Pa je čuo to, pa je došao i pokucao vrata, pa je otvorila ona sluškinja. Kaže, e, šta, kaže, gdje je vlasnik ove kuće? Kaže, je on kaže, slobodan čovjek ili rob? Kaže, slobodan čovjek. Kaže, pravo si, kaže, istino se rekao. Da je rob, kaže, ponašao mi se kao rob. I slijedio je upite svoga gospodara. Vidi se, kaže, da je slobodan. I okrene se i ode. I ovo je primijetio Bišr ibn al-Haris al-Hafi. On je primijetio da je nešto bilo, pa je došao pitanje šta je bilo. Kaže tako ušao, pa ispričala djevojka šta je bilo, djevojčica. I on za njim. Kod je otišao za njim i pristigne ga. Kaže, jesi li ti, kaže, je bio tako i tako na vratima kod mene? Jesam. Jesi rekao tako i tako? Jesam. Kaže, ja sam on. Pa je pao na patos, pa je na zemlju dole, pa je trljao svoje obraze. Ovaj, zemlju kaže rob, rob. I pokajao se nakon toga postao koje postao. Nije bilo nigdje ime da se spominje, više Ibn Hazis mu ime ne spominje. Čovjek može početi baviti se naukom. A sahabi su počeli, kao kaže Imam Buhari u svojoj sahihu, učili, kaže, bili stari. Učili naukom. Kaže se za Saliha ibn Kejsana, da je počeo stjecati hadijsku nauku i hadijski učitelj imao 70 godina. A da je živio 150-160 godina. Da kaže Imam Hakim, Imam Zehebi se nije složio s tom tvrdnjom. Nije bitno, to su historijske činjenice. Međutim, da čovjek jedno vrijeme života ide pa shvati da ne zna, pa nakon toga krene putem nauke i znanja, nikakve smetje nema. Bolje ti je početi učiti ovaj dan pred smrt i svesti Allaha kao učenik i stjecatelj znanja, nego svijest Allaha kao džahil i kao onaj koji nije htio da uči svoj vjer. Ebu Bekar al-Kafan, al-Mervezi, šafijski imam učenjak, dobio naziv al-Kafan zato što je pravio i izrađivao katance. I kaže se da je ljudski ispekao svoj zanat. On je umro 417. Ima šekol islamu, šafijskoj pravnoj školi. On je do 30. godine pravio katance i onda odlučio, kaže, mogu bi ja nauku stjecati.
i postao imam umeta. Ovaj patio pravio katance i može biti imam umeta, ovaj popravio sate, ne može biti imam umeta. Čudna. Čudna su to mjerila. Kako se lahko dozvolimo da pričamo nešto zbog čega ćemo biti zaustavljeni pitanje? Znate li da je, kaže Hasan ibn Ali Abid, kako bi živio na Ajmu, došao je, kaže, čovjek kod podari Mirjam. Pa ga pita podari, kaže, koliko godina imaš? Kaže, 60. Kaže, 60 godina, kaže, ti već putuješ ka svome gospodaru, kaže, približio se cilju. Pa kaže Ebu Ali, kaže, šta je rješenje? Kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, šta je rješenje? Kaže njemu ovaj podari, kaže, znaš li što si rekao? Pa kaže, rekao sam inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kaže, znaš što znači te riječi? Pa kaže, ne znam, gdje mi protiv si? Kaže, znači da smo mi Allahovi i da se Allahu vraćamo. Znači da smo mi robovi i da ćemo se vratiti svome gospodaru, da ćemo račun polagati. A ako će tako biti, onda moramo se pripremiti za taj račun da možemo dati odgovor za ono što budemo, jeli, u vezi čega budemo pitani. Pa kaže, vali, kaže, šta je rješenje? Ima li kakva hila? Ima li kakav izlaz? Mogu li ja izbjeći sve to? Kaže, budi dobar, kaže, u ostatku života, što ti je, kaže, ostalo, kaže, bit će to oprošteno što je bilo prije. A kaže, ako ne budeš bio dobar, kaže, kaže, bit ćeš kađen za jedno i za drugo. I to ostalo je došlo u hadisu i meso da koga bliže Buhari i Muslimi. Da. Ko bude u islamu, dobar, bit će oprošteno što je bilo prije. Ako ne bude dobar, bit će odgovoren i za ono prije i za ono ranije. Za ono ranije i za ono kasnije. Pa je to vezano za čovjekove ambicije. Šejh Albani vidio da može čovjek ostaviti jedan zanat koji se bavio, da može krenuti putem, da može uživjeti nauku koju su ljudi umrtvili. Nauka koja je bila umrtvena, da ništa drugo nije šejh Albani uradio, samo što je uživio jednu nauku koja je bila mrtva, niko se sa njom bavio nije. I do dana danas i svaki sedam učenik koji se bavi hadisom ima ovaj šejh, to ide na vagu šejh Albani. Tako smatra. Jer je on uživio nauku koja je bila umrtvena. Međutim, nije to problem. Problem je što je tebi je šejh Albani stao ovdje u grbu. Pa ni gore, ni dole. Ni napred, ni nazad. I kad se god spomene Albani, trebate respirator. Ne možeš disati. U tom je problem. Ti moraš riješiti, Allah ti dao svako dobro, ti moraš riješiti sa sobom neke stvari. Riješiti sa sobom, a neće sigurno problema sa Albanijom. Albani nije melek i, jel tako, može pogoditi, može pogriješiti kao drugi učenjaci i to je taj ljudski domen. Međutim, to je jedna strana priče, a potpuno je drugo nešto da mi odbacujemo riječi naših velikana i riječi naših stručnjaka. I ja sam ubijeđen da neće proći ni 200 godina, a generacije koje dolaze nakon nas nekam sude, da će se šeha Albanija kazati šeha Islama. Zbog njegovog udjela u hadisu. A šejh Albani nije pogrešio i nije melek. I nije neko koga, ko se mora i koga treba slijepo slijediti. Međutim, poricati i naše najbolje staviti negdje na marginu ili van margina, to je musibet za nas sami, nije to musibet za Albaniju. Ni za bilo koga drugog od učenjaka. Kada se sve danas ujedinili, ne možemo slušati Ebu Hanifu, ni Malika, ni Šafiju. To su zvijezde koje ovi dole lavovi što hodaju po zemlji ne mogu navoditi zvijezdama. Je li tako? Slava svima našoj vremeni. I uzmeti se jedno pravilo, braći moja, hvala da osam podobno. Ako ne možeš Alim učiniti dobro, nemoj ga. Nemoj ga spomenuti pozdravljati. Nemoj sebi ta vrata otvarati. Jer nije isto spomenuti nekoga od imama umeta, kome je umet posvjedočio njegovom znanju. I spomenuti tamo nekakvog djelja, to tako, ili muslimana, općenito. Razlika je velika.
Če hoće li za ovo uvodio te? Ja sam pogledao prije pola sata, ja mislim da smo to već probili. U svakom slučaju, čovjek od užast, da nam da će vodi računa o sebi, svoj djeli, svoj man, neće niko drugi voditi računa o njim. I što je bliži svome gospodaru, to mu je draži. I znaj da te ljudi cijene onoliko koliko se ti bojiš svoga gospodara. Koliko je Allah velik u tvome srcu, toliko si ti velik kod ljudi. Šejban Raj ima nego vajne za bližu svom djelu diri. Da je Šejban Raj bio, Šejban čovan, pastir. Pastir je kazne, čovan se može koristiti kao tako. On je bio, on je imao stado svoje i kad se odžurupi nema vode, digne Allah ruke, dovi i kiša padne i on se okupa. A kad ide petkom na džumu, samo uzme onaj prut i napravi ovako okolo ovaca, po pijesku, napravi im kvadrat i ode na džumu. Nijedna se ne pogleda van kvadrat. Kako si ti prema Allahu, tako će ti Allahu ljubav prema tebi. Zašto su ljudi poštovali Omera? Zato što Omer bio glup, bio ja. Pa bilo i drugi koji su bili jaki. Omer je bio lav, a nije ni Hamza bio isto lav. Sigurno. Međutim, taj odnos prema Allahu. Evo Bekr, zašto? Zašto ljudi poštovali Bekr? Zašto? Razlika. Jer imate određene ljude, gledaš ga, tako rekao bi mu, aj nekako ćete u krug islama, ćete nekako uvesti. Bojim se ovako da stegne kraj, samo da te malo gurnem, ode ti man. Da puhne, ode ti man. A možda u njegovom srcu ima imana više nego u cijeloj mahali. I učini Allah da ga ljudi vole. O el kajtu alejke mahabbeta minni, voli tu snana. I ja sam, kaže, učinio, kaže, uzvišen Allah Musaul, kaže, ja sam učinio, kaže, da te ljudi vole. No, on tebe, možda on tebe ne slaže se s tim, ali ima prema tebi lijep odnos, ima respekt. I neće te od njega glava zamijeniti. Pa ponekad, kažem, gledaš čovjeka, misliš, važiš ga, kažeš, Boga mi, a u njegovom srcu brda, stijene ima. Imamo se već zabližio svome sahihu da je došao, Sejid ibn Zejd. I ko je Sejid ibn Zejd? Jeste li čuo za čovjeka zove se Sejid ibn Zejd? Srce obradovanje. Kako? Srce obradovanje. Aha. Slažete se, ne slažete? Da neće se stidni. Pa, stidni, a to je znači razlog, dobro vezano. Dobro se u svakom slučaju spasio džemat, u redu. Poslanik, recimo, osnovim kaže, Ebu Bekri u džene, Jomar, Josman, Jali, Talha, Zubeir, Abdurrahman ibn Auf, Sad ibn Waqqas, Sejd ibn Zejd, Ebu Bekri u džarohe. To je sterca koji su obradan džene. On je jedan koji je obradan džene. Bila jedna žena koja je zvala Erma. Ovo je hadis kod muslima u sahiju. I ona je njega optužila da je on njoj zakinuo nešto od dio kući ili tako. Pa on došao i kaže, subhanallah, kaže Sejid ibn Zejd ibn Amr ibn Fejd. Njegov otac Zejd ibn Amr je ashab, brdo. Čitajte o njega, o njemu Buhari, kako izlazio tražiti pravu vjeru po Šamu, koristi. Sretao je kršćanski i jevrejski gore učenjaki. Naći tu njegovom sahiju. Pa je uzimao djevojčice, pa je odgajao, nije dao da ljudi ukopavaju. Bio čovjek imao fitru, zdravo. Pa je ova Erva je kazala da je Sejid dženetlija, da je njoj uzurpirao dio. Kaže, subhanallah, kaže, ja te uradio. A ja čuo poslanika, sam zem, da je rekao, kaže,
Ko uzurpira nekome koliko pedalj zemlje, kaže, kaže doći na sudnji dan, a to je njemu natovareno od 7 zemalja. Allahu dragi kaže. Ako je, ako je laž kazala, in kjanet kja zibete, fe ami vas sadaha. Uadžal kabraha ti bejtija. Kaže, ako je, kaže, slagala na mene. Kaže, daj gospoda da ona ostepi, kaže, i učini, kaže, da bude njen kabur njenoj kući. Pa je nakon toga ostepi. Pa je hodala i govorila, kaže, kaže, stigla me dova, kaže, dobroga, lahog roba, sa idem u zid. Jednog dana je hodala u kući, u zid, a u kući je bio bunar. Pa je upala u bunar i tu je bio kapur. Ne znaš koga ti, ne znaš na koga si nasrnuo. Pa vaj drže mi na srnu, na cijelu zemlicu ja se izvinjavam svima. Nego ne jednog učinja. Nego ne jednog učinja. A haram je jedno i drugo. Kod muslima u Sahihu ima hadisu Ebu Hurajre da je čovjek jedan bio u pustinji. I čuo glas iz neba da se kaže oblaku idi i natopi zemlju tog i tog, vrt tog i tog. Kaže, pa sam pratio, kaže, kako išlo, kaže, pa je pala kiša, izdala se voda iz oblaka u jednu stijenu, kaže, pa je išla jednim koritom, kaže, ja sam pratio, kaže, dok nisam dole došao do čovjeka na njegove zemlji, kaže, kad čovjek to uzeo, jel tako, i tu vodu zaustavlja i tako. Pa ja ga, kaže, pitam, izvini, kaže, kako ti zoveš? Zove se, kaže, tako i tako. A, kaže, dobro. Kaže, što me pitaš? Kaže, ja sam čuo, kaže, glas iz neba da je tako i tako rekao. Dobro, kaže, kad si već, kaže, ovaj, kad si već saznao o meni, gotovo je završena je priča, kaže, reći ti, kaže, zašto je to? Kaže, ja, kaže, jednu trećinu, kaže, uzimam sebi svoje porodice iz vrta, kaže, jednu trećinu dajem siromasima, puticama, namirnicama i tako dalje, a kaže, jednu trećinu koristim ponovo za vrt, jer tako da ponovo vratim u zemlju, kao sjemen i tako dalje, za održavanje vrta i slično. I povrtla tamo nekako stoji, drži votiku u ruci, nešto, da ti ne znaš šta je u srcu. I zato je čovjeku bolje da sretne Allaha. Sa stotinu grijeha između njega i Allaha, nego sa jednim grijehom između njega i Allahovi. Jer između njega i Allaha, to briše te oba, to briše na sudnjem danu Allahova milost je velika, ostavio je 99 milosti za sudnji dan kada će biti najpotrebnije, a nije i tebe i robova, to se veže za Allah. A ne treba griješiti ni prema ljudima, ni prema gospodaru. Ostavim se kemal na dilu, na robbehu, na dači, na rašidu, ridu, na oče. Kaže uzvišen Allah našem poslaniku, kaže, i ti, kaže, strpi se, budi uz one koji Allaha dove, koji mu se mole ujutro i na večer, koji žele njegovu nagradu. Šta je bilo? Došli su mušrici Mekke. I kažu poslaniku, sam sam kažu, Muhammed, kaže, ne rastiraj oko sebe tu ekipu, tu elitu, da mi ne sjedimo sa njima, sa Amarom, i sa Bilalom, i sa Suhajbom, i sa Selmanom, i sa Mesudom, i njima sličnima, rastiraj to oko sebe, i kaže, nas uznemirava, kaže, vidi s njihove odjeće. Rastiraj to, kaže, oko sebe, i kaže se jednu kod. Pa uzviši Allah kaže, osmir ne se. Kaže, strpi se sa njima. Ovo su pravi. Ovi imamo žele reputaciju, želi sebe ovom tu da istakne. Tako, protiv ono ti bi se priključio toj karavani ovaj, hajda i bereketa i uspjeha. Zašto nekoga ti tjeraš van? Da tako, tog međlisa koji je međlis bereketa. Ne, strpi se sa njima. Jer nije tako u izgledu čovjeka, srce je čovjeko bitno, a ovo su bili ljudi koji su bili siromašni, koji su bili slomljenog srca, a uvijek takva su srca bliža ima. Pa čovjek je dužan, braćo, da pazi da ima na svoje vjerovanje. Došlo ga nisu. Abdullah ibn Amr, od muslima, taj poslanik, kaže, srca, kaže, Allahovi robova su, kaže, između njegovih prsta.
okreće i kako želi. Kako želi. Ker kalbin wahidin yusarrifuhu haysa yasha, kao jedno srce. Srca svih robova između Allahovih prsta, kao jedno srce okreće i kako želi. Kod muslima u hadisu Ajše, kaže, rekla je Ajša, Allahu poslanik kaže, mnogo te čujem da doviš na seždama, ja mu kalbi al kulub, srbit kalbi ala dinik, o srbit kalbi ala ta'atik. Što doviš to? Učvrsti moje srce. Istine, te kornosti. Na vjeri. Kaže, oma ju aminuni. Ja Ajša, oma ju aminuni. Ajša kaže, ma ko mi garantuje? Ko mi garantuje, kaže. Inna Allahe ida rade kalbe, kalbe, i da rade kako došao biti što? I da rade počeo si kaže Allah kada hoće da okrene srce čovjeka, kaže okrene. Kada želi da čovjek skrene s pravog puta. Jer su njegova srca robova, kaže, bejne i spaje Rahman, između njegova dva prsta. Okreće ih kako želi. I kada želi, kaže, da okrene srce roba, kaže, on ga okrene. Kaže, Migdal ibn Esved. Hadis koga bilježi ima Muslim. Bilježi ga ima Ahmed. Kaže, neću ni za koga više kazati da je ovakav ili onakav, kaže, nakon što sam čuo poslanika, sam da rekao ono što je rekao. A kaže, šta si ga čuo, šta je rekao? Kaže, rekao je le kalbu dne Ademe ešedu in qilaben min el qidri i da steđime at galijane. Kaže, srce sina Adamovog je, kaže, prevrtljivije od, kaže, lonca ili onoga što u loncu što kuha. Čorba kada kuha, voda kada kuha u loncu, ona se samo, ja tako, kruži. E tako je, kaže, srce čovjek. Neću kazati za koga ništa. Jer ne znam gdje će čovjek završiti. Pa čovjek treba računati računa o svom srcu, svom imanu, svom vjerovanju. I ako uspije očistiti svoje srce, on je uspio. Uzvišen je Allah se kune 11 puta pa kaže kad efleha mu zirke. Uspio je ko svoju dušu očistiti. A kako je teško dušu očistiti? A kako je teško a kako je lahko dušu da trovi teče? Pa ću li dumno da vodi računa o sebi, sume, vjerovanju. Mesto da pomagate vas u kodilo što je spravije nas, učeste naše vjere, na sačne iskušenja, javi, daj, liha, našla, ali koji ne bi mogli podijeti na ovom putu. I kada zahvalio se še vadom koji ima večeras da mu poremetim malo njegov plan i program koji ima sa vama. I vas bih zamolio, vas bih tražio, ako imam pravo, da čuvate dobro ovaj centar, da čuvate ove daje ovdje koje imate, da dolazite redovno do predavanja. Nemojte se poigravati svom blagodati. Mnogi ljudi maštaju da imaju ovakav centar. Maštaju. Ali je to samo bude pokupano kao mašte. Ništa više od toga. Čuvajte, jer dok budemo koristili Allahove blagodati na način kako on zadovoljan, te će blagodat biti trajna. U protivnom, kajat ćemo se, ali tada kajanje neće koristiti. I nemojte se nikad dozvoliti da kažete, pa dobro, naslušao sam se, kad bi znao da si čuo večeras predavanje, sutra će predavač ponoviti isto sve od slova do slova dođi ponoviti. Bereket samog dolaska, boravka ovdje, dođeš da međli znanja, meleki ga čuvaju. Naučit ćeš, ponovit ćeš, ako ništa, nećeš surtati do sahve.
A to je Heidelberg. Veliki Heidelberg. Jer dok suze onaj aparaturu, a svi smo svjedoci toga, tako, ne možemo bez njega, jer se život nam je postao u tom aparatu, dok se otvorio, znači, odmah je tamo nešto iskočilo, tako, neprimjerno. Sin će slušati u Heidelbergu. Znate da je došlo u hadisu da je ovaj čovjek došao u... No i meleke koji dolaze, obilaze halke sa njega. Pa je našao se tu čovjek koji nije od njih. I treba sad da bude, da bude upisan među njih. Kaže Allah uposlaniče, ali on nije od njih. On je došao tu. On ganja dužnika. On ganja... On je došao tu do nekakvog interesa. Kaže, on je, kaže, zatikao s to društvo. Fa innahum qaumun la yashqa jalisuhum. Kaže, to su ljudi, to je skupina i neće biti nesretan onaj ko se nađe u njihovom društvu. Pa je hajde berke dođe da čovjek čuje, a ne mogu se da dođe nešto malo da dođe. Hvala da sam to uvijek živio.